Danas sam se uverio da napreduju radovi na završetku velikog projekta započetog još 2008. godine izgradnje sportske hale u Inđiji. Vrednost radova je 680 miliona dinara i verujem da ćemo uspeti da ovako izuzetan i složen objekat stavimo u funkciju do kraja godine, izjavio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović juče nakon obilaska radova. Opština Ruma tokom prošle godine izdvojila je 40 miliona dinara za obnovu objekata obrazovanja na teritoriji čitave opštine, a na spisku radova svakako se našla i osnovna škola 23. oktobar u Klenku, koju je juče zajedno sa saradnicima obišla predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić. Opština Ruma povodom sve učestalijeg narušavanja zaštitnog pojasa pored opštinskih i regionalnih puteva podseća građane i pravna lica da je odredbama zakona o putevima predviđeno da se zaštitni pojas prostire sa svake strane opštinskog puta u širini od 5 metara, a sa svake strane regionalnog puta u širini od 10 metara. Opštinskom odlukom zabranjeno je oranje i izvođenje drugih poljoprivrednih radova u zaštitnom pojasu pored opštinskih i regionalnih puteva uz zaprećenu novčanu kaznu u iznosu od 10.000 dinara za fizičko lice, odnosno 200.000 dinara za pravno lice. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas obeležavaju Svetog Trifuna. On se slavi kao velikomučenik koji je postradao za hrišćansku veru, ne isključujući njegov značaj zaštitnika bračne ljubavi i vernosti, koje su deo hrišćanske propovedi. Svetog Trifuna slave mnogobrojni esnafi, vinogradari, mehandžije, a na liturgijama se pominje stradanje svetitelja Trifuna. Na ovaj dan vinogradari izlaze u vinograd da orežu barem jedan čokot vinove loze i poliju ga vinom. Veruje se da će grožđe tako dobro roditi. Ako na Svetog Trifuna pada kiša, veruje se da će uspešno roditi šljiva i da će biti dobra godina. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisao javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečjih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. jula 2022. do 30. septembra 2022. godine. Rok za podnošenje zahteva je do 8. marta ove godine.